Galaksija je velika nakupina zvijezda, međuzvjezdane materije i zvjezdanih ostataka koje se drže na okupu gravitacijskim privlačenjem te u čijem se središtu najčešće nalazi masivna crna rupa. Mliječna staza ili Kumova slama je galaksija kojoj pripada naš Sunčev sustav. U Mliječnoj stazi se nalazi 200 do 400 milijardi zvijezda i velika količina međuzvjezdane materije. Sunčevom sustavu pripadaju mnogi objekti, poput planeta, patuljastih planeta, asteroida, kometa. Planete se po putanji nali kružnici kreće oko Sunca koje čini skoro 99,9% mase sunčanog sustava. Planeti se ujedno vrte i oko svoje osi. Planet na kojem mi živimo, Zemlja, jedan je od planeta koji pripadaju sunčevom sustavu i nama jedini poznat planet na kojem postoji život. Treći planet je po udaljenosti od Sunca i ima jedan prirodni satelit, Mjesec. Mjesec obilazi Zemlju po eliptičnoj stazi srednjom brzinom od oko 1 km po sekundi. Nekada su ljudi mislili da Sunce izlazi na istoku, da putuje preko neba i zalazi na zapadu, a da Zemlja stoji statično. Danas znamo se to Zemlja kreće oko svoje osi, a ne Sunce. To kretanje se naziva rotacija, te zbog toga Sunce izlazi na istoku, a zalazi na zapadu. Sunce je prije bilo smatrano božanstvom i bilo predmet obožavanja u različitim kulturama tijekom povijesti. Sunce se koristilo u različite svrhe. Bilo je jedno od načina za računanje vremena, te je bilo bitno za orijentaciju različitih zgrada. Sunčani satovi su bili jedan od načina na koje se moglo računati vrijeme prema poziciji Sunca. Koristili su se satovi sa sjenom, satovi koji su usmjereni prema Suncu i bacali sjenu, te je ta sjena označavala vrijeme dana. Obelisk je bio isto jedan od načina za određivanje vremena, oblikom podsjećajući na jednu sunčevu zraku. Najstariji sunčani satovi su pronađeni u Egiptu i Babilonu. Najjednostavniji sunčani satovi su bili vodoravni, gdje je sunce bacalo sjenu na površinu sata. Dva su glavna dijela sunčanog sata, brčanik na kojem se obilježavaju sati i kazaljka, odnosno štap koji baca sjenu, a nazivamo ga gnomonom. Sunčani sat se može podesiti na geografsku širinu tako da se iglu, to jest gnomon, nagne da bude paralelna sa zemljenom osi rotacije. Vrh igle treba prikazivati sjeverni ili na južni nebeski pol, te ukoliko je dobro napravljen, sunčani sat može biti jako precizan. Crkve su neke od građevina koje su bile orijentirane s obzirom na sunce, to jest prema istoku. U katoličkoj liturgiji ad orientem, što u prijevodu s latinskog znači prema istoku, opisuje orijentaciju svećenika koji predvodi misu. Ulaz u crkvi bi se sagradio zapadno, tako da ljudi u crkvi gledaju prema istoku. Ta orijentacija je bila povezana sa izlazećim suncem, što je predstavljalo Boga. Primjer tako orijentirane crkve na našem području je crkva Svetog Jurija na Rtu Marijana u Splitu. Još jedan primjer građevina orijentiranih prema suncu je Stonehenge. Stonehenge je građevina smještena u jugozapadnoj Engleskoj stara oko 5000 godina. Postoji nekoliko teorija o nastanku Stonehengea. Jedna od njih je da su ga izgradili vanzemaljci, no to ipak nije slučaj. Stonehenge su izgradili prastanovnici Engleske. Gradnja se odvijala u tri etape. U prvoj etapi je prokopan kružni jarak koji predstavlja vanjski dio građevine. S unutrašnje strane jarka je iskopano 56 rupa koje tvore unutarnji krug. Na sjeveroistočnoj strani je napravljen ulaz. U drugoj etapi napravljen je prilazni put, takozvana avenija, gdje je postavljen takozvani hillstone. Unutar kruga Stonehengea podignuti su stupovi što tvore dva kruga. U trećoj etapi se Stonehenge najviše promijenio. Podignut je kružni dio od ogromnih stijena povezanih poprečnim grejdama po kojima je Stonehenge i danas poznat. Otvor u krugu okrenut je prema ljetnom izlasku sunca. Krug Stonehengea i avenija su poravnati sa zrakama izlazećeg sunca za vrijeme ljetnog solsticija i zrakama zalazećeg sunca za vrijeme zimskog solsticija. Astronomski solstici je trenutak u kojem Sunce dostiže svoju najveću kutnu udaljenost u odnosu na ekvator. Zimski solstici je kratkodnevnica, a ljetni je dugodnevnica.